Republičko takmičenje učenika srednjih škola Velika nagrada hemije održano je 20. juna na Hemijskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Prvo mesto na ovom takmičenju pripalo je Dariju Pijukoviću, učeniku 3. razreda Hemijsko-tehnološke škole. Za ovog đaka ovo je druga velika nagrada u ovoj školskoj godini, a kako kaže, nagrada mu znači mnogo jer se nije nadao ovakvom rezultatu. Iskreno nisam očekivao ove rezultate. Bilo je dosta naporno, tako da negde na sredini takmičenja ja sam bio onako već u glavi da neće biti ništa od toga, ali eto, izgleda su naši profesori uradili dobar posao i naučili su nas dosta stvari, tako da se to pokazalo kasnije. Imali smo na raspolaganju 5 sati i u toku tih 5 časova imali smo, znači, slobodu da sami organizujemo svoje vreme, kako ćemo i šta ćemo prvo da krenemo da radimo. Meni je najzanimljiviji deo bio analitički problem i mislim da sam se tamo i najbolje snašao. Treće mesto na ovom takmičenju pripalo je učenici Teodori Pejić-Gavran. Po njenim rečima, ova nagrada bitna je za njena dalje ostvarenja, a pre svega kao podsticaj za dalje školovanje. Za ovo takmičenje sam se prvenstveno prijavila iz razloga što je meni veliku čast predstavljalo da me profesor katedre, kao što je dr. Dušan Sladić, prati moj rad i kako mi to sve radimo tokom takmičenja, da progleda sve naše tehnike. Ovakvom plasmanu se baš i nisam nadala, zato što se nisu baš imali neke intenzivne pripreme, nego za sve ove 3 godine što smo radili, smo pokazali najbolje što smo mogli i osvojili smo ovakav plasman. Ovakav plasman, odnosno 3. mesto, za mene predstavlja veliku osnovnu dasku za dalje školovanje i predstavlja, doprinelo je mom samopouzdanju da upišem neki fakultet na smeru hemije. Učenici ovom prilikom istakli su da podrška škole kao i svih profesora u toku trogodišnjeg školovanja nije izostala i na ovom takmičenju. Sa ostvarenim rezultatima učenik Hemijsko-tehnološke škole Dario Pijuković plasirao se na evropsko takmičenje Velika nagrada hemije koje će se održati u Mađarskoj od 27. oktobra do 1. novembra.